en tahbeta a'malukum wa antum la tash'urun, da vaša djela ne bi bila poništena da vi to i ne osjetite. Da vaša djela ne bi bila poništena da vi to ne osjetite. Pa komentatori kažu ovaj završetak, kako razumijete? Šta će to nama poništiti djela? A da mi ne osjetimo, vraća se na početak. Izdizanje glasova iznad poslanikovog glasa. Zato se bilježi, imam Buhari bilježi, nakon objave ovog ajeta, Sabit ibn Kajs nestao je. Nije viđan. Sabit ibn Kajs radijallahu ta'ala plemeniti ashab. I doće govor, ako stignemo, ponovo o njemu. Sabit ibn Kajs nije dobro čuo. Malo, što kažu, bio nagluh, ne znam, može li se ljepše reći. Uglavnom, nije dobro čuo. A poznato je da osobe koje ne čuju dobro kada razgovaraju, glasnije govore, jer ne čuje on dobro sebe. I misli da tako svi. I onda on govori glasno. I on kad je razgovarao s poslanikom alejhi selam, zbog toga što ne čuje, on je govorio glasnije. Njegov glas je bio prodorniji, visočiji od poslanikovog, sallallahu alejhi ve sellem. Kad je objavljen ovaj ajet, da vaša djela ne bi poništena, bila poništena da vi to i ne osjetite, a spominje se izdizanje glasa, sahabita je nestalo. Nije više viđan u džamiji. Pa poslanik alejhi selam zabrinuo se, gdje je, šta je bilo s sahabitom? Medina nije velika, zna se. Pa je rekao jedan od sahaba, Allahov poslanče, ja ću donijeti vijest, ja ću se raspitati, ja ću se potruditi da ga nađem. Tražio, otišao u kući, našao ga kod kuće, plače u ćošku. Kaže, šta je? Kaže, sahabit je od stanovnika džehennema, od stanovnika vatre. Što? Poništena moja djela. Dokaz da se u džennet ulazi s djelima, da se u džehennem ulazi bez djela, nemaš dobrih djela, džehennem. Pa kaže, moja djela su poništena sva. Zašto? Kaže, moj glas je bio prodorniji od poslanikovog glasa. Vi znate kako ja pričam. Ja kad bi razgovarao s njim, znate da je moj glas bio prodorniji. Pa se ovaj ashab vratio poslaniku, alejhi selam, i obavijestio ga. Sabit kaže da je od stanovnika vatre, jer je objavljen ajet u kojem se kaže da su djela poništena, njegov glas je bio prodorniji od tvog. Pa kaže poslanik, alejhi selam, vrati se i reci mu, doista si ti od stanovnika dženneta. Ha? Pa mimo onih 10 obradovanih džennetom ima i Sabit ibn Kajs, ima i Ukaša ibn Mihsan i mnogi drugi, ali eto nama su poznati oni 10 obradovanih džennetom. Pa dakle, ovdje se jasno zaključuje iz ovog postupka izdizanje glasa iznad poslanikovog sallallahu alaihi wasallam da može da pobriše djela. Da može da pobriše djela, a pogotovo dakle kako danas komentatori komentarišu da izdigneš svoj stav. Nije to sa čime je došao poslanik alejhi selam za ovo vrijeme, ne odgovara to ovom podneblju, ovoj situaciji, treba drugačije, treba ovako, ovo je mišljenje. Hoćeš sačuvaj, dobro se čuvaj. Da to ne poništi ili tvoja djela. Pa vidimo dakle iz ovog i prethodnog kuranskog ajeta sure Al-Hucurat da nas oni odgajaju kako, na koji način se obhoditi prema Allahu i njegovom poslaniku alejhi selam, odnosno prema njegovom poslaniku alejhi selam, je li pa ko se bude lijepo obhodio prema njemu, to je znak da se lijepo obhodi prema Allahu, jer je Allah slao naredbe, zabrane preko svoga poslanika Muhammeda alejhi selam, ko se njemu odazove, komu bude poslušan, taj je poslušan i Allahu subhanahu wa ta'ala.